إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد من أشهد أن فرشن بالعبا وفتيه قول اسمه وأعوذ بالله govorili smo malo bismili, jednu dijelu fatihe. Rekli smo da prije učenja Kur'ana mi učimo uzubilu iz razloga da bi čovjek pripremio svoju dušu za Allahov govor. Da bi onemogućio šetana kojim je Allah podario moć i snagu. Da stane između Kur'ana i srca čovjeka. Allah mu dao tu moć. Da stane između Kur'ana i srca čovjekova i omogućio šetanu da svojim spletkama onemogući insan da dobije potpunu korist od Kur'ana. I zbog toga insan uči je uzubilu da bi se zaštitio od šetana koji je Allahovo stvorenje i traži od svog stvoritelja da ga zaštiti od tog stvorenja koje je objavio to što mu rekli rat insanu da će ga na ovom svijetu zavoditi. I kaže šetan, وَبِعِزَّتِكَ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ tako mi tvoje moći, kaže Allah, ja ću njih sve zavesti. Ja ću njih sve zavesti. I kaže drugom ajetu, ja ću im na pravom putu stajati. I to je šetanov posao. Šetan većinom dolazi gdje ima hajr. Gdje su mjesta koja su Allahom rska šetan tamo ne ide. Jer su njegovi ljudi koji se tamo nalaze, sami odrade šetanski posao. I šetanom nije, nema potrebe da tamo ide da ponovo te ljude zavode, kad su oni već sami zavode. Pustimo smo govorili o bismili. I rekli smo da bismila je ajet fatihe ili nije ajet fatihe? Je li bismila ajet fatihe ili nije ajet fatihe? Nije ajet fatihe. I napravili smo dokaz za to. Dokaz, zato šta je dokaz da bismila nije ajet fatihe? To je to sam. Hadis poslanika ali sam, koji smo rekli se nalazi u Sahih Muslimu i Tirmizi, Ibn Mađe, i Abu Dawud, i Nesai, ima Malik u svojom Tirmizi, Mota, prenosi hadis, da je poslanik ali sam rekao, podijelio sam namaz između sebe i svog roba na dva dijela. Pa kada moj rob kaže, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah kaže, moj rob hvali. To je bio dokaz koji smo naveli. Kada rob kaže, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kako onda znamo da bismila nije dio fatihe? Iz ovog hadisa koji mi citira. Pa onda bi naveo prvi ajet da je bismila. Tako je. Rekao bi, kad moj rob kaže Bismillahirrahmanirrahim, Allah kaže to i to. Ali poslanik Islam kaže u hadisu Kuciju, koji prenosi od Allaha, kaže, Allah je rekao, podijelio sam namaz, pa ste namaz, između sebe i svog roba da dijela. Kada moj rob kaže, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, jedna od koristi koje smo navali jeste da je Fatiha ovdje nazvana namazom, što upućuje da je Fatiha srž namaza, glavni dio namaza. I tu se ogleda bitnost da čovjek shvati poruku Fatihe, ono što mu Allah subhanahu wa ta'ala poručuje u Fatihe. Ako bismila nije bio Fatihe, nije ajet Fatihe, da li je bismila uopšte ajet? Šta je dokaz da bismila uopšte ajet? Najljepše pitanje zašto je, šta je? Ima puno ljudi koji često pitaš ga propis i kaže halal. Halal, haram, šta je dokaz? Onako haram, onako haram. Prije nego što kažeš da nešto da je halal, mora da znaš dokaz. I mi u našoj vjeri imamo prekrasno pravilo. Prekrasno. Kažu naši učenjaci, kaže, prvo dokaz, pa onda uvjerenje. A ne uvjerenje, pa dokaz. Puno ljudi ubijedi se u nešto. I onda ide pitati, kaže, ima kakav hadis za ovdje? Ja to mislim da je to tako, imam kakav dokaz da je to u redu. To je pogrešno. Pravi vjernik gleda ajet, gleda hadis i kaže, na osnovu ovoga ja stvaram ubeđenje kod sebe. Inače, kada pogledate filozofe i ljudi koji su zalutali po pitanju Allaha, njegovih imena, njegovih svojstava i zavoda i sekti, tu su većinom ljudi koji su svi da im se određa ideja,
I poslije traži dokaz za Kur'an. Mene ajet u Kur'anu gdje Allah kaže i Allah je razgovarao sa Musaom. Kaže jedan od ljudi koji je osnovao jednu sektu koja zastupa mišljenje da Allah ne priča, ne govori. Kaže da mogu izmislio bi Kur'an, a taj je iz Kur'ana. Da mogu izmislio bi iz Kur'ana. Jer Izan sebe ubijedio nešto i poslije počeo tražiti dokaze. Šta je dokaz da Bismillah nije dio Fatihe? Nije dio Fatihe. Bismillah jeste ajet. Ali nije dio Fatihe. Jeste dio jedne sure? Na sedam ajet. A kad bila Bismillah, to je bilo osam ajet. Ona nije dio Fatihe, to je dio. Ali je li dio Kur'ana? Jest. Ona rastavlja između dvije sure, niti je prethodni posljednji, nego rastavlja... Rastavlja, ali šta je dokaz da ona dio Kur'ana? Zato što nazva Kur'an, tako je. Da nije dio Kur'ana, ne bi Ashara pisao Kur'an. Jer nemoguće je da neko upiše svoj govor u Kur'an. Nijednu riječ. Čak šta više, draga moja braća. Kad uvijete Kur'an, nađete jednu riječ napisana na dva naša u Kur'an. Različita. Znači, vidiš, onaj... Bismillahi, na primjer, piše sa elifom u nekim mjestima. Na nekim mjestima nema elif. Ba, si, mim, odmah. Na nekim mjestima ima elif. Taj sistem je pisana preneseno poslanika, ali salam. Nije neko se igrao, pa zaboravio napisati elif, pa mislio da treba ovako. Ne, tako mu naređeno. Da napiše ovdje elif, ovdje nema elif. Čak u kirajetima, kada čitate Kur'an, u našem kirajetu koje mi čitamo, ima jedno slovo u arapskom jeziku koje je slovo ha. Ono je zamjenica u arapskom jeziku. I nikada posle njene dolazi dužina. Ako je prije nije slovo sa sukunom, ili posle nije slovo sa sukunom. Samo jedno mjesto u Kur'anu došlo je prije njega slovo sa sukunom, a opet posle njega došla dužina. Što ukazuje da je to tako preneseno poslanika, da se nam taj način čitanja. Nije se neko poigravao, nije neko izmišljao pravdu, nego tako poslanika sam podučio sahabe da čitaju to, taj mjesto u suri Furkan, gdje Allah kaže وَيَحْلُدْ فِيهِ مُحَانَ. Znači, fihi, na svakom mjestu Kur'an se čita fihi i odmah čitaš dalje, nema dužine. Samo na ovom mjestu se ovo ha oduživa. Govorili smo o alhamdulillahi rabbil alamin i rekli smo da je razlika između pohvale i zahvale. I navodili smo da je pohvala da čovjek pohvali nekoga bez obzira da li taj njemu učinio nešto ili ne. A da je zahvala nasuprot usluzi koja je učinjena. Zato Allah ovdje nije rekao je šukrulillah, nego je rekao alhamdulillah. Znači, treba čovjek da hvali Allaha zbog njegovih svojstava, zbog njegove savršenosti, zbog toga što gospodar svjetova, da hvali Allaha. Ne da čeka da vam se nešto dogodi pa da kaže alhamdulillah, to je onda šukr, zahvala, nije pohvala. A rekli smo kako čovjek zahvali Allaha. Zahvali Allaha na način da koristi njegove blagodati za ono u namjeru kojima Allah podario. Da koristiš ruke za ono što ti Allah dao, oči za ono što ti Allah dao i tako dalje. To je zahvala praktično. Zato Allah kaže u Kur'anu وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ شَكُورٌ. Malo mojih robova je zahvalno. Malo mojih robova je zahvalno. Lagano to reći jezikom. Lagano reći jezikom. Ali djelima koristiti ono što ti Allah podario u svrhu i namjeru zbog čega je stvoreno i teško. Zato je malo ljudi koji zahvaljuju Allahu subhanahu wa ta'ala, što kaže Allah u Kur'anu Kerimu. Zašto, kažu ulema, insan osjeća prirodnu potrebu da zahvali nekome? Insan osjeća prirodnu potrebu da zahvali nekome. I on se okrene i traži kome da zahvali. Ne postoji insan na dunjaluku koji nekoga ne veliča, ne zahvaljuje mu. Čak i oni ateisti sad kažu, majka priroda, podarila vam to i to. Zahvaljuje majka priroda. On vidi,
Okrene se, pogleda nebesa, ne mogu stvoriti. Zemlja, ne mogu stvoriti. Vidi stvari koje su van njegove moći. I onda kaže, majka Brižda. I onda kaže, nekakav drugi Bog. Šta Allah ovdje s ovim rječima, alhamdulillah, kao da kaže ljudima, vi već nekom zahvaljujete. A onaj kome treba se zahvali Allah. Kako da zahvališ Allah? Kaže, alhamdulillah. Rekli smo da je ovaj oblik zahvaljivanja Allahu kratak oblik, milost od Allaha. Jer da je Allah ostavio ljudima da zahvale njemu kako njemu dolikuje, većina ljudi ne mogu zahvaliti Allah kako Allah dolikuje. Ima ljudi koji se lijepo izražavaju, pa bi skrojio jednu dovu i zahvalu, da čovjek srce dimne. A ima ljudi koji ne znaju ništa reći. Onda oni hoće da zahvali Allahu, ne može da nađe način. Allah kaže, i ti koji znaš, i ti koji ne znaš. Ja sam zadovoljan sa, alhamdulillah. Zahvalim mojim kratkim riječima, to je mjesto. Znači način i oblik zahvaljivanja, Allah subhanahu wa ta'ala ne prepustio ljudima, nego je on rekao kako da čovjek zahvali Allahu. Fatiha kao sura u sebi sadrži tri vrste tevhida. Tevhid rububije, tevhid eluluhije i tevhid esma wa sifat. Tevhid rububije, tevhid rububije znači da čovjek smatra i da je uvjeren da sve što se događa na dunjalku se događa sa Allahom, odredbom, njegovom voljom i njegovoj moći. To je tevhid rububije. Kad imaš bilo jedno, bilo koje događa na dunjalku, možda znaš da je to Allah može. I Allah subhanahu wa ta'ala nam nije prepustio čak neke stvari, nas napominje na njih da čovjek slučajno ne bi pomislio da postoji nešto van Allahove moći. Da se nešto događa. Zamislite, ja sam naveo ovaj ajet prošli puta. Znači, ponovo da čovjek razmisli o njemu. Da zna koliko Allah kontroliše svemir. I koliko Allah kontroliše i nadgleda što se događa. Taj nadzor mi ga nismo svjesni. U mnogoj situaciji ga nismo svjesni. Pa čovjek voli prevariti. Voli zakinuti kada neko ne vidi. Voli uraditi haram kada ga neko ne vidi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kaže, وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Kaže, nijedan list sa drveta ne spadne, a da Allah to ne zna. Ne dozvoli. Ne smije spasti dok ne dobije dozvolu da Allah da padne. Ima list u šumu. Rekao, koliko ima šuma, koliko ima drveća. Ali Allah to sve kontroliše. Ne smije se ništa dogoditi ni u jednoj šumi, ni jedan list. Nema dozvolu da sam spadne kada se njemu čefne. Da se optine sa grane sam ode dole. Bez Allahove dozvole. Kaže, وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Kaže, i nema zrna u tminama zemlje, niti ničeg svježe, niti ničeg suhog, ničeg što nije već jasno u jednoj u knjizi zapisano. Ništa se ne može dogoditi kad sada kažeš Allah, Rab, gospoda. Ima ljudi koji su, kada žive na dunjaluku, vide gospodara dunjaluka. I često su im na umu. Često su im na umu. Kad hoće da prekriši nekakav zakon, sjeti se policije, sjeti se zatvora, sjeti se nekakve stvari, pa odustane. Pri toga Allah želi da tebe zna koliko, da zna insan koliki je nadzor Allaha subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu, koliko on kontroliše ovaj svijet, da se ne može ništa dogoditi bez Allaha bolje njegovog odredbe. Tevhid al-uluhije, o kojoj ćemo govoriti u četvrtom ajetu, jeste da čovjek pripiše svaki vid i oblik ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala. Svaki vid i oblik bilo kakvog ibadeta samo Allahu subhanahu wa ta'ala, nikom drugom. I treći oblik tevhida jeste da čovjek vjeruje da Allah ima lijepa imena i svojstva koje samo njemu dolikuju i da mu ništa ravno nije, i da mu niko sličan nije. Alhamdulillahi rabbil alamin. Riječ alamin na arapskom jeziku označava množinu za razumne ljude, za razumna bića. Množinu za razumna bića. Ako kažemo da je alamin, množina za razumna bića, ko su to razumna bića koji je Allah njegov gospodar? Samo. Meleki. Mislim, meleki imaju razum i nemaju razum. I moji. Imaju razum. Znaš, ima onaj neki filozofa koji nas u Bosnu odistu
pišu tekstove, da li meleci su razumni ili nisu razumni? Odgovor je da onako tako pitanje postoje nije razumno. Samo postoje tako pitanje. Da li je melek razuman? Jer nije razumno, nema razuma. Da li je sad nije razuman? Džini. Oni su razumni. I on će biti pitan za svoja djela. Kažu jednom ofesiru, kaže, to je osnova. Meleci, džini i ljudi. Allah njegov gospodar. Kaže, kako da ostala stvorenja, biljke i ostala stvorenja, insekti, da bude Allah njegov gospodar iz ovog ajeta? Kaže, ako je Allah gospodar najčasnijih i najuzvišenijih bića na dunjaluku, onda je u isto vrijeme još preče da bude gospodar onih nevažnih bića. Ako su njegovi robovi najvažnije ličnosti, da kažemo svemir, najvažnije figure, melek, insan, džin, onda ovi ostali koji ne imaju razuma, su sigurno preče da budu, da ne mogu biti van kontrole Allaha subhanahu wa ta'ala. Također riječ Allah, na arapskom jeziku, znači onaj koji se obožava sa pravom. Onaj koji se obožava sa pravom, riječ Allah. Riječ Allah je specifična riječ. Nevjernici iako ne vole Allaha, iako im Allah rekao u Kur'anu da je to njegovo ime. I kaže, hel ta'lemu lahu semija, znaš li iko kako nosi Allahovo ime, da ima iko da se zove Allah na dunjalu? Niko nije nikad nadio to u sebi ime. I na Allah. Niko nikada. I nevjernici, pored te mržnje prema Allahu, se nisu ohrabrili, nisu imali te hrabrosti da nekome daju ime na Allah. Što ukazuje da čak čovjek nevjernik ima strah od svog pravog gospodara. Nekada ljudi, primjer radi samo, imaju straha od stvari koje nisu, ne mogu ih sva nauditi. Strah ljudi vrlo pojel po mezarlicima najveće. Tako? Ne su ljudi da ti mezarlice najveće. Straha, pojel toga mezarlice. Nema ništa. Strah. Iako nema ništa. Tako Allah subhanahu wa ta'ala, ima ljudi koji bolje da negdje nešto kaže. Ne znaš šta se može dogoditi. Zvada nije jednostavno. A nema ništa. Nema. Jel može biti naudi tebi? Nije jednostavno, upon noći negdje. Možda bi se to radio? Negdje daleko. Ne može ništa radio, ali ipak osa da se, jel da? Nema. Zato ko sam? Niko ti ne može nauditi, ako ti Allah to nije odredio. Ti je bio u svojoj kući. Zato Allah u Kur'ani, kad im čitaš Kur'an, to je što jedan zanimljiv događaj. Kad je Asar, poslanik kada je sam ošao sa ashabima u bitku, pa poginuli ashabi, jedan dio ashaba, pa se vratili Medinu, kaže poginuo taj poginuo, kaže ashabi, kaže, Leukanu, ovi munafici, kaže, Leukanu indana, ma ma tu ma kutinu. Da su bili kod nas u Medini ovdje, ne bi umrli, da bi bili ubijeni. Kaže Allah njima, kaže, kul fedara u anfusikum maudne. Kul fedara u anfusikum ul maudne in kuntum sadiqi. Kaže, vi smrt od sebe ovdje. Onaj, kad vam dođe, kad nastupi čas, nemojte umriti. Sam se, zašto treba smrti kada ti dođe čas da umriš? Možeš sam se zašto da ne umriš? Ko zašto ti druge ljudi? Tahali mi veli sve govori kada je na samrti umirao na postelji. Toliko bitki izbojevao i borio se. Kaže, da bo da kukavica nikad ne zaspa. Da bo da kukavica nikad ne zaspa. Čuj sam kada je kukavica da borio se, hvala, da umrem. Ne može, ne, Allah mi nije to dokladio tu čast da umrem, kao šehid. Kaže, šta si kada se bojiš? Što je kukavica? Kada mi Allah nije dao toliko bitki da preselim, to što nisam da se bojim. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dva Allahova imena. Rekli smo da Ar-Rahman je milostiv prema svim ljudima. A Ar-Rahim milostiv samo prema vjernicima. Ar-Rahman milostiv prema svim ljudima. I vjernicima i nevjernicima. I mi vidimo da nevjernici uživaju određene Allahove blagodati kao i vjernici. Nema nikakve razlike. Ar-Rahim je, kažu, milostiv prema vjernicima samo na sudnjem danu, kada ih bude spasio džehennemske vatre i njihove neprijatelje kaznio. Maliki jeumiddin.
Malik i Eumidin, vladar dana sudnjeg. Riječ Malik, u jednom hrvatskom se kaže Melik. Ova ajat se čita se Melik i Eumidin. Mi čitamo našim hrvatskom, mi čitamo Malik i Eumidin. Malik na hrvatskom jeziku znači vlasnik. Malik je vlasnik, a Melik je vladar. Ili kralj. A Malik je vlasnik. Oba dva imena, ili oba dva kirajeta, Allah je i Malik i Melik. Kažu ljudi, kaže, ima ljudi, kaže, na dunjalku, kaže, vlasnik određeni stvari. Vlada nečim, Allah mu dao da vlada nečim. I Allah to ne poriče. Pripisuje ljudima da su oni vlasnici određeni stvari. Tako smo ljudi koji su na dunjalku vladari, kraljevi. Ali kaže, kada nastupi sudnji dan, kaže, nema ni Malika, ni Melika. Na sudnjem danu nema niti vladara, niti vlasnika, bilo čega. Kaže, Allah, jevme la temliku nefsun li nefsin šeji'a. Na dan kada duša ne bude mogla drugoj duši ništa učiniti, kakav hajde, pomoći joj. Vol emru jevme ili lillah. Sve će biti u rukama Allaha subhanahu wa ta'ala. Malik je omedini vladar i vlasni su mi dana, znači onaj koji će upravljati događaj na sumi dana. Kad neko kaže vladar dan, to insan nikad može biti. Insan ne može biti vlast u vremenu. Može insan da se pripiše vrijeme do predom vremenu. Ne može. Ali Allah subhanahu wa ta'ala može biti vlasnik i vremena i mjesta. Kaže, taj dan je moj vlasništvo. I na taj dan će dogoditi da ja budem kako se dogodi. Što je za insana nemoguće da on bude taj koji će upredati tokom vremena. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Ovo je ajet. Znači, dio ajeta se odnosi na Allaha, a dio ajeta se odnosi na njegove robove. Kaže, i jake nabudu, tebi robujemo. Tebi robujemo. Šta je to ibadet? Zna li ko šta je definicija ibadeta? Pokornost, poniznost. Ima definicija ibadeta, ona služa. Isto kad kažeš šta je abdest, vjersko upravljanje, tak, sve ima definicija. I mi smo navjeli tu definiciju na budu. Kaže šef Islam Temije, ibadet je sveobuhvatno ime za sve ono što Allah voli i sa čime je zadovoljan od dijela i riječi. Od riječi i dijela. Sveobuhvatno ime za sve ono sa čime je Allah zadovoljan, što voli i sa čime je zadovoljan od dijela i riječi. Neki ljudi ibadet shvate namaz, sinonim za namaz. Sinonim za post, za učenje Kur'ana. Ne shvata da je njegovo postupanje sa njegovom ženom ibadet. Ima način kako se postupa sa ženom, ne ima. Ima. Ako pa njima radiš, što se ibadet. Ako ne radiš, pa njima ti si van ibadeta i griješiš. Postupanje sa djecom. Ima li način kako se postupa? Je nam svijeta slušala kako postupa sa djecom? Jest. Šta su dužnosti djece, šta mora dolaži djece? Svijet je određeno. Komšija, možeš raditi šta hoćeš komšiju. Možeš odvrniti muziku kako hoćeš. Možeš mu navoditi riječima. Možeš ga zazivati, možeš uspetati. Ne možeš, ti si u ibadetu. Komšija koji do tebe mora pa nema da postupaš na način na koji te još rije zahtijeva. Znaš što ti možeš da ti hoćeš. A neki ljudi se hvate, kad izađe iz džamije, gotovo je. Nije išao ibadet. Van ibadet. I radi što hoće. Nekom tuši svoj jezik. U namazu, smiren, skrušen, lijepo, smješka se, napravo mu kažeš jednu riječ, se naljuti. I pane. To je pogrešeno. Ti napravo možeš biti ibadet. Na poslu možeš biti ibadet. A još prije dana djeda Azi znao jedan primjer kako oni nisu bili ibadet u Železari, prijatelj. Kad su onaj, kažem, hafali, mahali,
onaj, dijelove rezervi, onaj... Allah, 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 to je stara stvar. Čovjek nije bad, ima ko kradu džami, vjeri u džami još pokradu, ne ima. A van džami došao, kada to nije od, od džami, može se uzeti, nije od veli. Ima, rada to insan, ne smije uzeti. Kad to sebi shvatiš i kad imaš tu sliku da si stalno u ibadetu, vjeruj da ponašanje na ulici, u porodici, će biti puno bolje. Biće puno bolje. Jer naša greška jeste što mi mislimo da nismo ibadeti kada sedim na ulicu. Ponašam se bahato, ružno, neodgovorno. Sve te stvari ljudi vide. Ti mu kažeš posle, kako ja lijepo učim Kur'an. Dobro, to je u džami. Ali kad si vani, zato poslanik kada je sada bio, kako kaže Aisha, Kur'an ide po zemlji. Nije u džami sjedi. Kur'an ide po zemlji. Hod. To nama treba. Da insan shvati kako da bude 24 sata u ibadetu. Ja nekad ovako čitam onaj dove, suhvala, neka se ovako onaj, čitam to pa se nasmijem. Kaže, dova kad se prevrneš, prevrneš u krevetu i zasne. Subhanallah, dove. I ta pozicija ima dovu. Ni to ni ostavim. To, to pozicija koja se dogodi, sam trgni se zasne na nešto, kad ima dova, kaže. Da nešto proučiš. Nije ti ostavljena ništa. Uđeš kupatilo, sve ti naslikano kako da radiš. Od ulaska dove, do načina sjedenja, pranja, izlaska, kako se očistiš, dobu ko počeš nešto. Kao ćeš u kućima dobu? Pa ima sela. Jednostavno čovjek kad to shvati, onda vjera se obohvata. I to je vrlo bitno, da ljudi ne shvate reći ibadet, da to je jedan islamski termin za određene ibadet, za određene, da kažem, radnje u islamu. Nego to je jednostavno život. Kada kaže Allah, tebi robujemo, tebi ibadet činimo. Kako to treba to shvatiti? Tebi se, ovo prijevod je tebi se klanjamo, to je pogrešan prijevod. Tebi ibadet činimo, tebi robujemo. Riječ, abede je način naši nekom nekome robovati. Robujemo samo u džami ili 24 sata. 24 sata. Kad kažeš namaz, kažeš, jak je nam. Tebi, Allahu, robujem sad ovdje u džami i kad dođem kući i na ulici i na poslu i gdje god se nađem, ja sam tvoj rob. Radim što sam ti rekao. Možda neke stvari ne znam. Pa sam navikao, pa malo došle navike. A što ste promijeniti, ja neću mi naša rijeta Allah. Kako onaj brzo dođe danas? Pogleda sebe, ima navika ružni, kaže, može ikako da se ovo ne uradi. Mijenja šarijet da prilagodio sebe. A ne mijenja sebe da se prilagodio šarijetu. To znači da čovjek kaže i jak je nabud. Svaka vrsta je badeta. Samo Allahu i u svakom vremenu, svakom momentu. Wa i jak je nesta'in. Koliko je prošlo do sve dnevni? Koliko ti je pola sata. Ti jedan sam molio. Možeš se pasiti na starije ljude. Poslanik Ali Selam kaže, kad neko od vas klanja sam, klanja kako hoće. Kad klanja u džami, neka skrati. Iz njega ima bolesni, stari. Ljudi koji imaju potrebe. Tako dalje. Tako su predavani. Onaj, završili smo ih kratke minute, i jake nabudu, i jake nestajin, i od tebe pomoć tražimo. Je li traženje pomoći dio ibadeta ili nije? Jesu. Traženje pomoći dio ibadeta. Kad Allah kaže tebi robujemo, unutar tog kruga veliko se nalazi namaz, post, sve, i nalazi se traženje pomoći od Allah. Onda kaže Allah, kaže, tebi robujemo, od tebe pomoć traži. Kaže, nama kaže, ova druga rečenica je, se podrazumijeva u prvom ovom krugu velikom, navedena već, ali je Allah izdvojio i posebno je spomenuo zbog njene važnosti. Primjer tome, u suri Inna anzalnahu fi lejletil kadr, وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ kaže Allah, تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَ spuštaju se meleci u lejletil kadr. War ruh i džibri. Da džibri melek ili nije džibri melek? Melek. Ali Allah spominje ga posebno, da džibri je poseban melek. Zaslužuje. Što na dnevnik kad dođeš kod nas i kažeš manifestacije su prisutovali veliki broj građana i gradonačelnik Zenici.
on je broj građana, brate, pa među građana nije nešto posebno. A ste istakli ličnost. Posebno se navede, posebno ličnosti zaslužuju da se posebno spominje. Zašto je Allah ovdje posebno naveo traženje pomoći od njega? Kaže Ibn Tejmije, zato što ne možeš činiti ibadet, a ti Allah pomoći. Ne možeš biti njegov rob, a da ti Allah ne pomogne da budeš njegov rob. Insan ako želi da ustraje na Allahov vjeri, šta je poslanik sam dobio Allah? Kaže Allahum qallib al-qulubi, thabbit qalbi ala dinik. O ti koji pravičeš srca, učvrsti moje srce na svoj vjeri. To poslanik sam dobio. Kaže, pomoć od Allaha da ga učvrsti islam. Šta kaže Yusuf alaih sam? Kaže, rabbi tawaffani muslima, wa adhikni bis salihin. Kaže, gospodar moj, daj da umrem kao musliman i da umrem kao dobar čovjek. I daj da budemo skupin dobrih ljudi. Pa si uskoro i selam. Poslanik. Ma znaš da je neko od nas vlada poslanik? Nema taj menzir da dođe mu Džibril, priču i sve i uputio u domu. On fatiš, ja neću neko tu dobu uputio. Ali Ibrahim alaih selam, koji je bio u svoje doba, jedini čovjek na dnjavku, Allahu rob. Kaže Allah, kaže ona, dobi, koji smo naveli, ponovno kaže, Rab bin džnubni i obanije, en ne'bude lasna. Kaže, gospodar moj, daj da ja i moji potomci ne robujemo kipovima. Ibrahim, Allahu Halim, dva od najveća poslanika koje je Allah stvorio. Najveći mu vahid. Kaže Allah, kaže, daj da ja i moji potomci ne robujemo, kaže, kipovima. Kaže, Rabbi dž'alni muqima salat. Kaže, daj gospodar ja obavljam namaz. Rekli smo da tu dobu, gdje sam imao dobu, da Ibrahim a.s. koji je bio na tokom stepenu ljubav prema Allah, moli Allah da ustraje na tome da robije Allah. I u suri Nisa što kaže Allah, kaže ja ehl al-dina amenu. O vjernici, aminu billahi wa rasulihi. Vjerujte u Allaha i njegov poslanika. Pazi, ajde. Kaže, o vjernici, vjerujte u Allaha i njegov poslanika. Pa kaže im o vjernici. Doziva je, kaže, o vjernici, vjerujte. Kaže, ustrajite na tome, kaže, mufesir. Ti jesi sad vjernik. Ali da ostaneš takav, trebaš pomoć Allaha, subhanahu wa ta'ala, pomogne da, da ti na tome ustrajiš. Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, kaže, da je mali, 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 da